Nakon više od 5 mjeseci čekanja, dobre vijesti za studente. Počinje obnova studentskih domova koji su uništeni u decembarskom nevremenu. Ugovorom o obnovi predviđena je rekonstrukcija paviljona 1 sa restoranom i paviljona 2 studentskog centra Nikola Tesla. Vrijednost ugovora je preko 2 miliona i 800 hiljada maraka. Rok za završetak radova je 120 dana. Ja se nadam da će izvođač ispoštovati rok koji je propisan da bi studenti sa narednom akademskom godinom mogli da koriste i paviljon 1 i paviljon 2 i sve one sadržaje koji su predviđeni u ta dva objekta i da ti uslovi stanovanja u Banja Luci kad su u pitanju studenti budu na neki način bolji. Radove na obnovi studentskih domova obavljaće grupa izvođača Prodamont, koju čine ovo preduzeće i preduzeće Borotern iz Doboja. Oni su dobili posao na raspisanom tenderu koje je provjelo resorno ministarstvo, a na koji se prijavilo ukupno 6 ponuđača. Da će radovi da krenu u roku od najdalje 8 dana, kako to zakon propisuje. Radovi će biti izvedeni, ja se nadam, u propisanom roku od 120 dana. Ovakvim epilogom studenti su polovično zadovoljni. Bilo nam je obećano kad je bila Oluja otkrila paviljone, bilo nam je obećano da će svi radovi biti završeni do 33. Ali Ministarstvo prosvjete i kulture nam je reklo da se mora ispoštovati svi zakoni, to je tenderske procedure koje mora ići po zakonu i samim tim dok smo čekali, dok se objavi tender, sad je tender prošao bez žalbi i sad se tek može ući u radove. Čekali smo da se ispoštuju te sve zakonske procedure i naravno sad smo zadovoljni. Naravno, bilo je to prije obećano da će se ući u radove, ali nažalost nije. Stručnu i tehničku pomoć u obnovi studentskih paviljona pružit će i Republička direkcija za obnovu i izgradnju.